Prvi put u istoriji Sjedinjenih država dva vijetnamska veterana će možda doći na čelo ključnih vladinih sekretarijata. Kongres je već potvrdio nominaciju senatora Johna Kerrya na položaj državnog sekretara, a danas je, kao što ste čuli, počeo pretres za nominaciju bivšeg senatora Chucka Hagela, kandidata predsjednika Obame za položaj sekretara za odbranu. Novinarka Glasa Amerike Caroline Presutti vodi nas do spomenika Vijetnamskom ratu da bi pripremila prilog o mogućem uticaju borbenog iskustva na način odlučivanja dvojice veterana. Larry Varr stoji i razmišlja o drugarima koje je ostavio za sobom. Svega nekoliko imena među hiljadama palih na spomeniku Vijetnamskog rata. Varr je proveo godinu u Vijetnamu kao vazduhoplovni narednik, a potom kao ratni zarobljenik. Iste godine Chuck Hagel, nominovan za sekretara za odbranu, predvodio je pešadijski vod. Senator John Kerry, potvrđen kao državni sekretar, služio je kao poručnik bojnog broda, da bi kasnije postao otvoreni protivnik rata. Neki od veterana sada smatraju da je Vijetnamski rat bio nepotreban. Varr kaže da bi vijetnamsko iskustvo moglo da utiče na Kerrya i Hagela. Bila je to najveća životna lekcija koja može da se dobije. Da li radite stvari dobro ili kako stvari mogu da se okrenu ako ih ne radite dobro. David Krepš je sa porodicom došao da posjeti spomenik uoči sahrane oca na nacionalnom groblju u Arlingtonu. Njegov otac je služio godinu dana u Vijetnamu. David, također veteran, govorio je o Kerryu i Hagelu. Obojca će verovatno biti pažljivi u pogledu ulaska zemlje u neki rat na osnovu svog iskustva. Mislim da će biti konzervativni u odnosu na jastrebove, ali u dobrom smislu. Kerryjevi i Hagelovi vojni pogledi navodno odslikavaju stavove predsjednika Obame. Neki analitičari kažu da to ne ostavlja mnogo prostora za konstruktivnu debatu. James Carafano, penzionisani armijski oficir, sada radi u fondaciji Heritage. Brinem zbog ljudi koji vide kako svet sasvim slično maršira prema budućnosti, samo zato što nisu u stanju da vide stvari koje se ne uklapaju u njihov pogled na svet. Anthony Kortsman je radio za bivše sekretare za odbranu. Kaže da su Kerryjeve i Hagelove poglede oblikovali skoriji konflikti u Iraku, Afganistanu i na Balkanu. Tu neće biti neke posebne filozofije, nego vrlo hladne, tvrde vojne analize relativnog rizika. To je predsjednik u stanju da uradi, a svakako su u stanju i oba senatora. Senator Kerry je bez problema potvrđen na položaj državnog sekretara. Očekuje se, međutim, da će Hagelov put do potvrde nominacije biti nešto teži.